Od adaba koji se tiču odjeće, da čovjek koristi lijepu odjeću ako ima mogućnost za tim. Znači lijepu odjeću da obuče. Kaže Ebu Lahvas, vidio je poslanik svog moga babu Lahvasa, vidio ga je u odjeći koja mu nije priličila, odjeća koja je bila pohabana. Pa mu kaže, imaš li ti para? Imaš li ti imetka? Kaže, imam Allahov poslanicu. Kaže, kakvog imetka imaš? Kaže, imam deva, imam krava, imam sitne stoge. Allah mi dao toga. Pa mu kaže, poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada ti Allah dadne blagodat, neka vidi tragove svojih blagodati na tebe. Neka vidi tragove blagodati na tebe. Kaže uzvišenje Allah tebarek ta'ala, kul men harrame zinat Allahi lati ahređene ibadihi u tajibati minar rizq. Kul hije lilladine amenu fil hajati dunja halisaten jom el qiyam. Reci, ko je zabranio Allahove ukrase koje svojim robovima dao ili darovao i lijepa i ukusna jela? Reci, oni pripadaju vjernicima na ovome svijetu, a posebno njima na ahiretu. Jer na ovome svijetu, jeli, i nemuslimani imaju nekakvih blagodati, ne, već imaju blagodati veće od mnogih muslimana. No, međutim, na sudnjem danu te blagodati pripadaju isključivo vjernicima. I kažu da je da je lijepa odjeća, da je to, da ne ulazi u kibur. Znači da čovjek lijepom odjećom šta, da se kiburi, da se oholi. Naravno, može čovjek lijepom odjećom, može se kiburiti. Može se i ružnom odjećom kiburiti. To tako. Govorili smo spustanje odjeće i tako dalje. No, međutim, jer smo govorili su tako da je odjeće isticanja šta, vid oholosti. Želi čovjek da se istakne, da privuče poglede ljudi šta, na sebe. Jer poslanik vam kaže, neće ući u dženet, jel, ko bude imao koliko zrnog borušice oholosti u svome srcu. Pa su ashabi upitali, kaže Allahov poslanik, od nas neko voli da ima lijepu odjeću i lijepe papuče, lijepe cipele, u redu. Pa kaže poslanik sa osadame, kaže, inna Allahe džemilun juhibbul džemal. El kibru batrul haq vokamutun nas. Kaže, Allah je lijep i voli lijepo. Allah je lijep i voli lijepo. Subhanallah, ove riječi, Allah je lijep i voli lijepo, ovo je pravilnik života u čovjekovom životu. U svemu. Allah je lijep i voli lijepo. Ovaj hadis da muslimani primjene u svome životu, njihov život bi se promijenio u potpunosti. Hadis u kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iza amila ahadukum amalan falyutqina, kako bi imam al-Bayhaqi u svom djelu Šobal iman od Ajše sa dobrim lancem prenosilaca. Od vas kada neko radi posao, neka odradi kako treba. Ovaj hadis da muslimani primjene danas, njihov život bi se promijenio. Je li tako? Kad uradiš nešto, uradi to na najbolji način kako možeš. A ne sfušari to samo da te otpadne ušak. I život bi se ljudi promijenio. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah je lijep i voli lijep. Oholost je nešto drugo. Pa im ukazuje, jer mnogo ljudi, braćo, ne razlikuje određene stvari. Pa kaže, nije oholost da čovjek ima lijepu odjeću, nego oholost da odbijaš istinu, kad ti dođe istina, odbijaš je i da podcjenjivaš ljude. I osnova je, braćo, pri čovjeku muslimanu, koga god muslimana, da vidi i kaže, ovaj čovjek bolji od mene. To je osnova kod muslimana. I da kada dođe sa čovjekom, da razgovara sa njim musliman, nikako da ga gleda sa desetog sprata. Nego da kaže, ovaj čovjek, možda on kod Allaha, od Allahu je blija, da Allah učini dovu da me uništi, možda bi me Allah uništio, otkud znam. Jer ja ne znam šta je u njegovom srcu. Po spoljašnjosti on je musliman, ovako vidim. No, međutim, šta je u njegovom srcu i kuvvet i snaga njegovog imana, njegov oslanac na Allaha, ja ne znam šta je u njegovom srcu. I zato, braćo, zato mi sudimo po spoljašnjosti određenim stvarima koje vidimo, je li tako? Mi nismo ušli u nijet Turabija, kada smo govorili o njemu, kakav je njegov nijet time. To je njegova, izmed njega je Allaha, mi nemamo pravo na to. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije znao ko su munafici u Medini. U smislu, je li da je imao pravo na osnovu toga da sudi.
Allah mu je otkrio jeli, jedan dio tih ljudi, no međutim nije na osnovu toga, zato što je to stvar isključivo u srcu i to pripada stvoriti razlog za taj sud, a nikako ljudima. No međutim u spolješnosti, pa da čovjek smatra ljude, imam Ahmed jedne prilike ušao sa Ibn Ma'inom u džamiju i kaže mu, ako misliš da si bolji, ako smatraš sebe boljim od nekoga od ovih ljudi koji su prisutni ovdje, kaže, ti su velikoj opasnosti. Ja ne znam, a Ibn Ma'in ako nije bolji od pola umeta muslimanskog, ja ne znam ko je bolji onda i ko se može, i o kome se može lijepo govoriti. No međutim, pogledajte braću kako čovjek odgaja sebe i tako neće upasti u kibor. No međutim, dok bude podcjenjivao ljude, upašće u šta? U oholost. Ili ako bude odbijao šta? Istinu. Došla ti istina iz Kur'ana, iz sunneta, iz povjerljivih izvora, argumentovana, i ti je odbiješ. To je oholost. A nije oholost da čovjek ima lijepo, da čovjek ima lijepo, jeli? Odjeću. Dalje od etike prilikom odjevanja jeste da nema rasipništva. Sada idemo šta? Sada idemo da ne bi pretjerali u čemu? U lijepim stvarima, pa da upadnemo u šta? U rasipništvo. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Ja beni Adame, khudhu zinetakum 'inda kulli masjid, wakulu washrabu wa la tusrifu." Kaže, o sinovi Ademovi, lijepo se obucite kada u džamije pođete i jedite i pijte, nemojte rasipati. Innehu la yuhibbul musrifin. Allah ne voli one koji pretjeruju, ne voli rasipnike. Innel mubezirine kanu ihvane šejatin, a rasipnici su šejtanova braća. Pa nemojte rasipati. I ovdje mnogo ljudi ne može praviti razliku šta je to lijepo, a šta je rasipništvo. Ne mogu, znači, da naprave tu razliku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, koga bilježi Buharija bez lanca prenosilaca i bilježi ga Ebu Davud i Nesai sa dobrim senedom, kaže, jedite i pijte i dajte sedaku i odjevajte se, ali da pri tome nema pretjerivanja i da nema oholosti. A Ibn Abbas je govorio, kaže, kul ma šite, walbes ma šit, ma ahpa'atke isnetejni, evo isnetani. Kaže, jedi i pi i odjevaj se, ili jedi šta želiš i odjevaj se kako želiš, ali s tim da te ne pogode dvije stvari. Ili neka te promaše dvije stvari. Sarfun o mehile. Pretjerivanje i oholost. Jedi, ali nemoj šta? Pretjerivati, nemoj biti ohol u tome. I isto tako znači odijevanje. Isto tako odijevanje. Treća stvar od etike odijevanja jeste dova prilikom oblačenja nove odjeće. Od Džabira, ili od Ebu Sedel Hudrija se prenosi kako bilježi Tirmizi i Ebu Davud i Nesai, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kada od vas neko obuče novu odjeću, neka je spomene, ili neka kaže, Allahumma laka alhamdu anta kasawtanihi, Allahu moj, tebi zahvala pripada na ovoj blagodati, ti si mi je podario, es'eluke khayrahu wa khayra ma sunya lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma sunya lahu. Molim te za da mi podališ svaku blagodat u ovoj odjeći i dobro onoga za što je napravljena, a da me sačuvaš zla i zla onoga zbog čega je napravljena. Dalje, da čovjek prilikom odjevanja ili oblačenja odjeće počne sa desnom stranom. I autor je ovdje spomenuo hadis Ajše, koga bilježe Buhari i Muslim, volio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da počne sa desne strane u svemu. U obuvanju obuće i u češljanju i u taharetu i u svim stvarima. Ovaj hadis koga je spomenuo autor i nije dodavao ništa na ovo, on je općenit. On je općenit. Mi imamo hadise koji su jači u decizniji su, znači u značenju od ovoga hadisa. Iako on kod Buhari kod Muslima stiže vjerodostojnost, to u redu. Međutim, imamo druge hadise koji su vjerodostojne, koji isto tako ukazuju na
na odjevanje ili oblačenje odjeće. Pa tako bilježi imam Ebu Davud sa ispravnim lancem prenosilaca od Ebu Horire da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: kada budete oblačili odjeću i abdestili se, počnite sa desnom stranom. Je li tako? Pa da se čovjek znači, s desnom stranom. Ovo je prethodni hadis je općenit. Je li tako? Kaže u odjeva, obuvanju obuće, u češljanju, u abdestu i u svim stvarima. On je općenit. Ali imamo poseban hadis koji spominje šta? Odjeću. Pa čovjek kada se abdesti ili, ili odjeću, počinje sa desne strane. Međutim, ako bi počeo sa lijeve, nije počinio šta? Haram. Nije počinio haram. I abdest, kada se abdestio, kada prvo oplo lijevu ruku, je li tako? Ne smeta. Ne smeta. Abdest je ispravan. Samo uradio suprotno šta? Sunnet. Ali radi Allah kaže, ne zanima me. Ja upravo prvo desno, ja lijevo. Sve jedno mi je. Znači, to nije, to je sunnet. To nije vađib. Jel, niti je rukn. Neće pokvati čovjek. Da čovjek sjetio se da je opravo prvo pere lijevu, pa opere desno, pa ne znam, potare po glavi, da sjeti da je opravo, nema nikakve smetje, ali se inša Allah ispravan u tom pogledu. Imamo hadis kod Tirmizije, koga, za koga kaže i Rapi, i Sujuti, i Šejh Albani, da je vjerodostojan, da je poslanik sa osrme kada bi oblačio košulju da bi počeo sa desne strane. Ovo isto tako precizan hadis, ako nije precizniji šta od kada bi oblačio košulju, počeo bi šta sa desne strane. Pa je ove hadise bilo preče isto spomenuti uz prethodno spomenuti hadis, jer su oni dokaz šta? Po pitanju o kome govorim. Jer vraću, ponekad hadis može biti kod Buhari i kod muslima, ali nije dovoljno jasan. Općenit je. Može se njime dokazivati to, tim pitanjem, a može se šta uputiti i replika na takvo dokazivanje. No, međutim, ako imamo jasan hadis, onda je njega preče spomenuti, jeli, u tom kontekstu. Dalje, od etike, kada je u pitanju odjevanje, jeste da čovjek ne hoda u jednoj papuči, u jednoj cipeli, kako hoćete. U jednoj hoda, a drugu negdje ili je izgubio, ili nije bitno. Prenosi se od Ebu Hurajre, kako bliže Buhari i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka niko od vas ne hoda u jednoj papuči. Neka oba dvije obuje ili neka oba dvije izuje. A nikako da šta da hoda u jednoj. Pa misli se, jel, obuća bilo kakve vrste da je zabranjeno je hodati u jednoj. Zašto je to zabranjeno? Kažu neki učenjaci, zabranjeno je zato što je to isticanje. Šta misliš, ti iziješ na pijacu ili kroz baš čaršiju prođeš u jednoj cipeli? Sve se ljudi okreće, zato mogu gledati. Pa bit ćeš sutra na naslovnicu, a vas živio. Pošao u jednoj cipeli čovjek. Znači, to je privlačno šta za poglede ljudi. Kažu, to je isticanje. To je oholost. Želiš ti da privučeš pažnju na sebe. Svijet hoda, jeli, u vrijeme poslanika su hodali bosi ili su imali dvije, ali niko nije hodao šta? U jednoj. Je li tako? Niko nije hodao u jednoj papući. No, međutim, postoji mogućnost da je to zbog isticanja, a ne mora šta? Ne mora značiti. Možda je ovdje razlog zabrane, možda ga mi ne znamo. Jer mi ne znamo, braćo, mudrost i razlog je određenih zabrana, ne znamo. Možemo znati neke, ili nazrijeti, ali da kažemo to je i ništa više ne možemo. Ali je dužan sam da se pokorim. Dužan sam je da se pokorim. Isto tako od etike jeste da čovjek ne leži na leđima i da stavi jednu nogu preko druge ako nema ispod pantalone. Odnosno, ako nema odjeću koja pokriva donji dio tijela da se ne može vidjeti šta ništa od stidni. Leže čovjek na leđa i digne nogu jednu preko druge. I otkrio je šta? Stidno mjesto. I u te belaje upadaju hađije na hađu. Znači, mnogi ljudi prvi put kada dođu, ne znaju, znači ne gleda gdje, ja gdje sjeo na stepenice, ja sjeo na autobus gore, na vrh autobusa se popeo, ja ne zanima ga kako sjedne, znači svatamo donekle, ljudi prvi put su obukli tako i nikada je više neće obući. I normalno, zaboravi čovjek. A šerijetski mu nije ispravno šta?
Osim što će napraviti će ovi sad svi, on će napraviti i improvizovane i vešove i sve će on to napraviti s onim. A nije ciljano to, ciljano je da nije u obliku tijela, a nije šivene. Šivenje, kažu, nećemo mi što šivenje, mi ćemo staviti one, znači, puckalice, da nitne, da sa njima, da se to zatvara. Nije to ciljano. Dok je skrojen u obliku tijela, bio veš, bi, ne znam, bila kapa, onda je kapu možeš sebi napraviti i ovaj, zanitaš je okolo i eto ti kapena. Nije to, ciljano je da ne bude u obliku tijela. Pa je poslanik sa osnovim zabranio, znači, da čovjek tako postupa. Tako došlo kod muslima u sahihu. I došlo u hadisu kod imama Buhari i kod Nesaije od Ebu Sejd al-Kudrija da je poslanik sa osnovim zabranio da čovjek povije svoje noge tako da na odjeći nema ništa što bi pokrivalo spodnji organ. Znači, ovo je pojašnjenje prethodno hadisa. Čovjek sjedi, znači, ima odjeću koja je samo oko tijela. I onda digne, noge povije, tako da bi se moglo šta sprijeda nešto vidjeti ili sa strane, znači, što je zabranjeno vidjeti, pa je, znači, neispravno da sjedi u takvom položaju. Ovo, naravno, kod nas je ovo, jel, rijeđe, jer ne nosimo takvu vrstu odjeće, uglavnom, jel, ljudi. No, međutim, ovaj, vidimo da ljudi dođu u priliku da moraju nositi upravo jednu odjeću i da nema pravo da nosi ništa, znači, mora se čuvati, znači, ovakvih postupaka. No, međutim, ako ima nešto da pokrije, onda ne smeta. Jer je došlo u vjerodostojnom hadisu kod Buhari kod muslima od Abdullaha ibn Zejda, da je vidio poslanika sa osam kako leži na svojim leđima u džamiji i stavio jednu nogu preko druge. Znači, da čovjek digne noge u tom slučaju, neće ili smetati ako ima nešto što će pokriti njegovo stidno mjesto. A nije, autor ovdje nije spomenuo bismilu prije oblačenja odjeće. I to je jedan od adaba. Jer, kako kažemo, ne uvijek svojom djelom leskjar, besmela je sunnet prilikom svakog djela. Sve što čovjek čini je šta? Lijepo da se čini bismilom. Pa čovjek kada ulazi u halu, je li tako, ulazi čime? Bismilom, je li tako? Je li jeste ili nije? Jeste. Bismila nije, bismila došla kod Ibn Abi Šejbe u drugim rivajetima, ono što je poznato, jel, je došlo bez bismila. Allahu mine od bekilo khuftilo habaista je došlo jeli bez bismila, no međutim bismila došla u drugim rivajetima. Tako pri svim djelima, znači lijepo je da čovjek spomene bismilu djelima koja su šerijatski propisana. Šerijatski šta? Propisana. No, međutim, dođeš pred komšije na vrata, najveće kad komšija spava, držiš pajs u ruci, kažeš bismillah. Ne može biti bismillah, ne može biti u ime Allah, to može biti u ime šeitana. Da čovjek čini šerijatski djelo koje je šta? Zabranjeno. Sve što je validno šerijatom od dijela, jer kad kažeš bismillah, šta ti kažeš time želiš? Želiš od Allaha šta? Nagradu za to djelo? Ovo radim u ime Allaha. Gospodaru moj, ja ovo sada što radim i što činim, to radim radi tvoga imena i tvoga zadovoljstva. Jel tako? Pa ne može šerijatski zabranjeno djelo biti, znači, u ime Allaha. Dalje, nije autor spomenuo da je od sunneta bismila prilikom skidanja odjeće. Da je sunneta prilikom skidanja. Jer je došlo kod Tirmizi u njegovom sunenu. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sitru ma bejne e'ajuninu džin u aurati beni Adem idha hala ehadukum sijabehu an jekule bismila. Kaže, pregrada ili paravan između džinskih očiju i stidnih mjesta sina Ademova jeste kada neko od vas skine odjeću da kaže bismila. A čovjek u kući svojoj skida odjeću i tako će otkriti se njegovo stidno mjesto. Treba kazati bismila. I na takav način se riješio sve. Riješio se, znači, šeitanski, džinski oči. Pa je i to jedan od sunneta. Ima još drugih adaba koje je spominjao ulema, no međutim nemamo argumenta za njih. Pa nisam htio da ih, ne želim da ih spominjemo, zato što nema dokaza, jer adabi treba isto tako, znači, dokaze u praksi, znači, koji su bili. Neka ulema kaže, recimo, da je od adaba da se odjeća prije oblačenja, da se ovako istrese odjeća. Znači, uzmeš jaknu, istreseš. Ima hadis u tom pogledu kod Tabaranije. Kod Tabaranije ima hadis od Ebu Umame,
da jedne prilike poslanik sam uzeo svoje mestve, oba dvije, da ih obuje. I obuje jednu i dođe onaj ptica nekakva i uzme drugu i digne je gore, visoko, i onda je pusti, baci je. I kada je pala dole ta mestva, iziđe zmija iz mestve. Pa je rekao poslanik, sam ko vjeruje Allaha i u sudnji dan, neka istrese svoje mestve prije nego što ih obuje. Jer može biti nešto što čovjeka uznemirava. No, međutim, ovdje hadis je daif. Hadis je daif. Nije vjerodostojan, znači nije potvrđen od poslanika, pa ne možemo reći da je to od adaba. No, međutim, ako čovjek ima, ostavio si jaknu, bio si negdje na livadi radio, kosio, u redu, sjeno kupio, i nakon toga došao da uzmeš jaknu, nema smetnje i nema sumnje da je tada bolje šta? Istresti odjeću. I kada ne bismo imali ni ovoga hadisa koji je daif svakako, ni onoga što je ulema govorila, to je pohvalno i poželjno, tada šta može biti? Može biti, znači, može biti jel nešto što bi čovjeka uznemirilo. U svakom slučaju, od adaba i od etike ono što smo spominjali.